jedna od velikih istina o kojoj Kur'an mnogo govori. Također i sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, i čemu smo mi također svjedoci. Jedna od velikih istina koju ćemo svi mi doživjeti. Ona neće nikoga od nas mimoići i zaobići. To je smrt. I vjernik i vjernica trebali bi se često prisjećati ovih trenutaka. Sve nas čeka smrt. Sve nas čeka novo društvo. Sve nas čeka nova kuća. Svi ćemo mi u njoj iščekivati obećani dan, sudnji dan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitan, kako bilježi Imam Ibn Mađe sa dobrim lancem prenosilaca, koji su to vjernici najbolji? Kazao je: ahsanuhum khuluqa, oni koji imaju najljepši ahlak. Najboljeg imana i najboljeg tauhida i najboljeg šahadeta su vjernici koji imaju najljepši ahlak. Tako kaže Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Potom je pitan: wa ayyul mu'minina akyas, a koji su vjernici najpametniji, najrazumniji? Pa je kazao: aktharuhum lil-mauti zikra, oni koji se najviše prisjećaju smrti, ti su najpametniji. Koliko se mi okoristimo od smrti naših najbližih, da razmislimo o tome, da uzmemo pouku, da promijenimo svoj život u pozitivno. Dovoljna je ta stvar da znamo da se smrću prekida se teuba, da nakon smrti se prekidaju sva djela. Ako je najbolji Allahovo tebarake od ta'ala stvorenje, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem morao napustiti ovaj svijet, pa svi ljudi koji dolaze nakon njega su preči da ga napuste. Kako kaže uzvišeni Allah tebarake od ta'ala, i na dan kada će se ova zemlja zamijeniti drugom zemljom i nebesa, i kada će ljudi izići pred gospodara tebarake od ta'ala, jednog jedinog i svemoćnog. Imam Ahmed bilježi hadis da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: doista je smrt teška, ali ono što dolazi nakon smrti još teže. Doista je smrt teška i mi dobro znamo iz primjera našeg voljenog poslanika Muhameda alejhi salatu vesselam da on na samrti bi u vodu potapao maramicu i brisao čelo i govorio: la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. La ilaha illallah, doista smrt ima svoje muke, teške muke. Kad je to on doživljavao i kada je on okusio smrt, svi ćemo okusiti. Međutim, kako? Zato se pripremamo za ove trenutke. Ako ih lijepo doživimo, sve ono nakon nje što dolazi bit će, ako Bog da, lijepo. Ako loša nam bude završca, nemojmo se obmanjivati, nemojmo misliti da smo sigurni. Međutim, čovjek, draga moja braćo, često biva odveden sa ovoga puta razmišljanja o smrti i da će jednoga dana napustiti ovaj dunjaluk. Pa ga odvede njegova porodica, njegov imetak, njegova trgovina, njegov biznis. Pa živi u drugim nadama, kako će živjeti i kako će uraditi i kako će napraviti. A odlazak sa dunjaluka je neminovna stvar. Toga neće biti sačuvan ni odabrani poslanik, ni najbolji melek. Pa kako da budu ga sačuvani drugi ljudi? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: idtenim khamsan qabla khams, iskoristi petero prije nego li sigurno dođe drugih petero. Hayateke qabla mautik, iskoristi svoj život prije svoje smrti. Živiš, smrt će doći sigurno. Uzvišeni Allah tebarake ve ta'ala kaže u Kur'anu: afara'ayta in mata'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Šta misliš kada bismo mi njima dali godinama da se naslađuju? Potom im dođe ono čime im se prijeti. Kakva korist od naslađivanja? Kojim su se koristili?
Ne smije, draga moja braćo, čovjek smetnuti sa uma da će napustiti jednoga dana ovaj svijet. A ne zna kada će to biti. Čuvajmo se dugih nada. Živjet ću. Da znamo da se smrću prekida se teuba, da nakon smrti se prekidaju sva djela, da je smrt u šerijetu stvari odvajanje duše od tijela. To je definicija smrti po islamu. Mufaraqatul ruhi džesed. Kad se duša odvoji od tijela, tad nastupa smrt. Po iđmau Fatiha ovog umeta. In Allahe yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yughargir, kao što prenosi Tirmizi ibn Mađe i Hakim ibn Hibban u vjerodostojnom hadisu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah dželešanu prima teubu roba sve dok mu ne dođe duša u grlo, u grklun, dok ne izađe iz tijela. Jer je Allah dželle ve ala rekao: "Tubu ila Allahi džemijan ejuhel mu'minun la'allakum tuflihun." I svi se Allahu pokajte, o vjernici, ako želite da uspijete. Želimo li uspjeh? Želimo. Moramo se kajati. Svi, bez izuzetka. Nema nijednog od nas da kaže: "Mašallah, ja sam na dobrom stepenu. Ne trebam se ja kajati, niti ja moram više činiti dobrih djela, meni je džennet obećan." Ta činjenica da ćemo svi završiti na mezariju, da ćemo svi završiti kao oni koji su bili prije nas. Mi čitamo i slušamo, čitamo historijske knjige, slušamo priče o onima koji su živjeli prije nas. Gdje su oni? Gdje su oni najjači od njih, najbogatiji? Svi su završili pod zemljom. Svi su završili sa smrću. I ostaje ono šta su radili u toku svoga života. Zato svaki vjernik i vjernica trebali bi mnogo da razmišljaju, jer od razmišljanja sve drugo kreće. Trebali bismo mnogo razmišljati o ovim trenucima, preispitati svoje stanje, svoju vjeru, svoja djela, s onim što imamo od djela, kakav nam je iman, možemo li se nadati lijepoj završnici, da na lijep način skončamo na ovom svijetu, jer na onakav način kako skončamo na ovom svijetu, tako ćemo sutra biti proživljeni. Uzvišeni Allah te barake od ta'ala, draga moja braćo, pojašnjava stvarnost ovoga svijeta. Pa kaže: znajte da je život na ovome svijetu igra i zabava i ukrašavanje i hvalisanje i nadmetanje sa imecima i porodom. Kao primjer kiše pomoću koje bilje raste pa biva zeleno, pa zadivi sijača svojom ljepotom. Potom ga vidiš kako žuti, potom se osuši i nikakve više vrijednosti nema. A na ahiretu je bolna patnja ili oprost od Allaha i njegovo zadovoljstvo.
A život na ovome svijetu nije ništa drugo do varljivo naslađivanje. I potvrdio je ovu stvarnost poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga nam prenosi imam Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Sehla ibn Sada. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kada bi dunjan vrijedio kod Allaha, ne bi nevjernika ni gutljaja vode napojio. Kada bi išta kod Allaha vrijedio, koliko i krilo mušice, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne bi nevjernika ni gutljaja vode napojio. وَشَبَابَكَ قَبْلَ هَرَمِكِ, svoju mladost prije svoje starosti. Starost dolazi. Za sve Allah, za svaku bolest dao lijeka osim za starost koja prethodi smrti. Kaže Al-Bara ibn Azib, kako bilježi Ibn Mađe u svome sunenu, sa dobrim lancem prenosilaca, bili smo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na dženazi, pa je sjeo pored kabura i plakao dugo, pa je rekao: braćo moja, za ovo se pripremite. Braćo moja, za ovo se pripremite, to jeste pripremite se za moment kada ćete biti stavljeni u kabur i kada vam ništa neće pomoći do vaša dobra djela koja ste činili. I zato je govorio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako bilježi Ibn Hibban od Ebu Hurajre i bilježi to isto El-Bezzar od Enesa ibn Malika, kaže: sjećajte se onoga što će prekinuti vaša dunjalučka naslađivanja. Sjetite se smrti, jer će ona prekinuti vaša dunjalučka naslađivanja. Pripremajmo se za smrt. Doživjet ćemo svi te trenutke. Nikoga neće mimo ići. Nemojmo misliti da nam je zagarantovano to što smo sada. Pitanje je koliko i kakvi vjernici da ćemo biti do svoga kraja vjernici. Čitajte hadis Enesa ibn Malika kod imama Buharije. Čovjek koji je bio kršćanin pa prihvatio islam u vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, bio pisar objave, braću, imali časnijeg posla, pisar Allahove riječi, Allahovog govora, sjedio uz Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koljena uz koljena, naučio iz njegovih plemeniti usta suru Al-Baqara i Ali Imran, ponovo postao kršćanin, odmetno se. Ko može biti siguran nakon toga? Pa čitajte pred kraj sure Teube, čovjeka čija se dova primala, pa su mu došli sljedbenici knjige i tražili da dovi protiv Musa. Pa ga Allah spomenuo u Kur'anu po primjeru najprezrenijeg stvorenja, najprezrenije životinje na dunjalu. Metheluhu ke methelil kelb. Njegov primjer je poput primjera psa. Čovjek bio vjernik, dova mu se primala, ništa nije dovio, a da Allah nije uslišao. Ko je siguran? Ko može biti siguran nakon toga? Uzvišeni Allah te barake wa ta'ala je poslao svoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa istinom i uzdigao njegov spomen, rasporio njegova prsa i odlikovao ga nad svim svojim stvorenjima i učinio ga da bude prvak onih prvih i onih posljednjih i učinio ga pečatom poslanika. Pored toga uzvišeni Allah te barake wa ta'ala mu se obraća riječima: ti si smrtnik i oni su smrtnici, ti ćeš zacijelo umrijeti i oni će umrijeti, potom ćete se na sudnjem danu pred svojim gospodarem sporiti. Zato se dakle pripremamo za ove trenutke. Dobro se čuvajmo svega onoga što vodi do loše završnice i činimo sve ono što vodi do dobre završnice. Na dunjaluku. Sve. Na dunjaluku ima svoje razloge, ima svoje povode, ima svoje puteve. Pa i dobra završnica i loša završnica. Abdurrahman ibn Auf ulazi kod Ajše radijallahu anha. Ulazi kod Umu Seleme radijallahu anha, majke vjernika. I kaže: majko, ja sam najimućniji Kurejšija. Imam najviše imetka od svih Kurejšija. Strah me da me moj imetak propasti. Kažete sad da udjeljuj. Ako te strah, udjeljuj. I poznato nam je, spominje se u okazivanjima kada je preselio Abdurrahman ibn Auf. Spominje se da se sikirama cijepalo zlato nakon njegove smrti, kada se dijelilo. Kaže, udjeljuj. Doista sam čula Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao:
bit će od mojih ashaba nakon što ih ostavim onih koji me nikada više neće vidjeti. Od mojih ashaba bit će onih koji nakon što ih ostavim, napustim, nakon što odem od njih, umrem, nikada me više neće vidjeti. Šta to znači? Nevjernici neće vidjeti Allaha i Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam sutra na sudnjem danu. I to će biti najveća kazna nevjernicima, što neće vidjeti Allaha. A najveća počast, nagrada za vjernike će biti gledanje u Allahovo plemenito lice. Pa Abdurrahman ibn Auf sav zaprepašten. Izlazi, ne zna šta da radi. Možda je on taj. Prolazi pored Omera, pita Omer šta je, zbog čega takvo stanje? Pa kaže tako i tako. Omer odmah za njim. Kod Umu Seleme kaže, jesam li ja od njih? Omer, poznato je također da je slične riječi govorio Huzeifi radijallahu ta'ala, je li tako? Huzeife radijallahu ta'ala, Huzeife ibn Jeman je bio čuvar tajne Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Allahov poslanik mu alejhi salatu vesselam izdiktirao imena munafika licemjera u Medini. I samo ih znao Huzeife. Ali da on to zna, znali su ashabi. Pa od onih koji ga je često presretao je bio Omer i pitao ga, jesam ja od njih? Znamo li ko je Omer? Čitamo li Omeru? Čovjek kome je džennet obećan na dunjaluku. Šta je nama obećano? Ništa. Čovjek, kako je došlo u hadisu, kada ide jednom stranom puta, šejtan bježi na drugu stranu. Čovjek kojeg je objava potvrđivala nekoliko puta, kaže Omer, ili kaže Omer kakav bi propis trebao da bude, dolazi govor od Allaha dželle ve ala i kaže tako. Čak riječi Tabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Omer, za koje kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da je nakon mene bilo vjerovjesnika, to bi bio Omer. Ali Omer kaže, jesam li ja od munafika? Koliko se mi bojimo za sebe? Koliko se mi bojimo za sebe? Omer radijallahu ta'ala kada je bio na smrtnoj posteli, došao mu Ibn Abbas, kako bilježi Imam Buharija u svome sahihu, pa mu kaže, vladaru pravovjernih, raduj se. Umro je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bio je zadovoljan s tobom. Nakon toga si vladao pravedno i evo te sada umireš kao šehid i ko će nabrajati njegove fadilete, pa mu kaže Omer radijallahu ta'ala, o bratiću moj, kamo sreće da nikada nisam postojao i kamo sreće da sam crna zemlja ostala. Čovjek, draga moja braćo, po prirodi svojoj mrzi smrt. Kako je kazala Aisha radijallahu ta'ala anha poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže Allahov poslaniče, a ko to od nas ne mrzi smrt? No međutim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi Imam Ahmed od Mahmuda ibn Labida radijallahu anhu, čovjek mrzi dvije stvari. Mrzi smrt, a smrt je vjerniku bolja od fitneta. I mrzi malo imetka, a malo imetka mu olakšava njegov hisab i polaganje računa. Koliko se stidiš Allah, Allah gleda u tvoje srce. Allah sigurno gleda u tvoje srce. Stidiš se. Jel te strah da vidi nered u tvome srcu? Da vidi želje za grijehom? Da vidi munafikluka, pretvaranja, želje za hvalom, za položajem, za lijepim spomenom kod ljudi, da se ne stidimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin وإنما
توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة